Jugoslovensko dramsko pozorište predstavlja najnoviju dramu Biljane Srbljanović u režiji Slobodana Unkovskog. Nije smrt bicikl. Da ti ga ukradu. Da ne znaš da voziš. I da sa njega padneš. Ili da ti neko da na poklon. Neće ti smrt ništa. To ti je za čas. Igraju. Anita Mančić. Voja Brajović. Branislav Lečić. Svetlana Bojković. Goran Šušljik. Sloboda Mićalović. Ljubomir Bandović. Ivana Vuković. Premijera 17. jun. Velika scena Ljuba Tadić. Reprize 18., 21. i 23. jun. Zauzmite mesto.